Na okruglom stolu koji je u Herceg Novom organizovalo Ministarstvo održivog razvoja i turizma, građani izrazili bojazan da će budući kompleks na Luštici biti veliki zagađivač. Preduzeće Selav koje gradi naselje u Zelenici ulaže u putnu infrastrukturu. Kotorska opština na manifestaciji otvorena vrata sa 6.000 predstavnika iz čitave Evrope. Na okruglom stolu koji je u Herceg Novom organizovalo Ministarstvo održivog razvoja i turizma, na kome je obrađivač prezentovao nacrt izmjena i dopuna državne studije lokacije Sektor 32, građani su izrazili bojazan da će budući kompleks na Luštici biti veliki zagađivač. Državna studija lokacije Sektor 32, čije izmjene se rade na zahtjev kompanije North Star, usvojena je 2009. godine i nalazi se u sklopu prostornog plana za zonu morskog dobra. Prostor je pokriven i prostornim planom opštine iz 2009. godine, a budući turistički kompleks je Monte Rose, informisao je ime obrađivača Centra za planiranje urbanog razvoja Saša Karajović. Maksimalna bruto građevinska površina je 58.900 kvadrata, broj smještenih jedinica je 270. Iz državne studije lokacije preuzeta su rešenja vodosnadjevanja infrastrukture, a urađena je njihova preraspodjela. Na ovom prostoru nema zaštićene kulturne i prirodne vrijednosti, a neposredno do ove lokacije nalazi se tri fortifikacije za koje su važećim planom predviđene mjere zaštite. Građane između ostalog zanimalo kako će biti riješeno snabdjevanje vodom i strujom i posebno kako će biti riješen problem otpadnih voda jer se kompleks nalazi na ulazu u zaliv i na ulaznim morskim strujama. Javna rasprava o ovom dokumentu trajaće do 11. oktobra. Vjekovni prijateljski odnosi podstakli su ruske investitore da ulažu u Crnu Goru i u Herceg Novi. Tako na 15.000 metara kvadratnih u Zelenici preduzeće Selevo 2008. godine gradi naselje Vinograd. Do sada je u kompleks u Zelenici uloženo 5 miliona, a planiraju da ulože još 10. Samo će u putnu infrastrukturu biti investirano 1,5 milijuna eura. Nema dobrih putova, nema dobre obale i u ovom smislu mi ćemo da i u budućnosti da praviti razvoj i ovog dijela. Zbog čega i pričali sada sa mesnoj zajednicom i mislim da dobili saglasnost u ovo. Na početak bilo bi dobro da odradimo put do mora. Biće dobar kolovoz, u dve trake, biće pešačke staze, biće vanjska rasvjeta, biće dobro uređena breg reki i neka ograda, to je da biće fino. Da ljudi idu slobodno na more i to veliko značenje ima za turizam uopšte. Zeleničani će dobiti i hotel. Konferenc hotel u kojem će praviti, ima dve konferenc hale, ima dosta dobru opremu, modernu opremu u ovom hotelu, odnosno interneta, odnosno svega, telefonskoj vezi, tako je. I bit će planirano od početka neka obuka za radnici, firme, lokalni, ruski, stranstvo. Ali sad, uglavnom, ovaj hotel će biti kao centar našeg čitavog kompleksa zbog održavanja, zbog turističkog servisa, tako je. Računamo da bit će zaposleni minimum od 10 do 15 vaših ljudi, stalno. Mjesna zajednica Zelenika će u cilju stvaranja boljih uslova za život i rad Zeleničana pružiti punu podršku investitoru. Nama je investitor predstavio danas dva projekta što se tiče dijela od penzionera do ulaza do mosta. Jedan je pored rijeke, drugi je stara saobraćajnica gdje već postoji izrađen detaljni projekat. Mi moramo sada se obratimo zajednički prema opštini, opštinskim strukturama, da potpišemo protokol o saradnji, ovaj što smo potpisali mjesna zajednica i firma Sele, da to sad potpišemo trojno u okviru lokalne zajednice, jer i po novom zakonu je obaveza investitora koji na terenu ulaže dio sredstava, da dio sredstava ostaje za korištenje sredstava u izgradnji infrastrukture u tom mjestu. Prema tome to je prvi korak i da se napravi projekat po našem nekom današnjem mišljenju. To je najbolja relacija sad i solucija projekat ovaj staro modernizovanje staro dionice i izgradnja mosta, ali o tom potom. I da se pripreme papiri za izdavanje UTE
uslova da se može dalje prići realizaciji. Završetak izgradnje kompleksa planiran je do kraja 2016. godine. Sekretarijat za društvene djelatnosti raspisao je konkurs za dodjelu studentskih stipendija. Pravo na stipendiju po odluci o stipendiranju studenata poslije završene prve godine studija mogu da ostvare redovni studenti na javnim ustanovama koji imaju licence Ministarstva prosvjete Crne Gore i Srbije, a imaju prebivalište u Hercegnovskoj opštini. Redovni studenti mogu da ostvare pravo na stipendiju ako su na prethodnoj godini položili sve ispite sa prosječnom ocjenom iznad 8,5 i nemaju obnovljenu godinu. Uz prijavu kandidati treba da dostave uvjerenje i molbu Sekretarijata za društvene djelatnosti koji su objavljeni na opštinskom sajtu i potvrdu o prebivalištu. Molbu sa kompletnom dokumentacijom predaju lično u građanskom birovu ili dostavljaju na adresu opština Herceg Novi, Sekretarijat za društvene djelatnosti, Trg maršala Tita broj 2. Prijave je moguće dostavljati do 21. oktobra. Kotorska opština učestvuje na manifestaciji Otvorena vrata 2014 koja se do 9. oktobra održava u Briselu i okuplja više od 6.000 predstavnika lokalnih i regionalnih vlasti iz čitave Evrope. Iz kabineta predsjednice opštine Kotor Marije Ćatović navodi se da se u okviru manifestacije odvija veliki broj radionica posvećenih temama od interesa za evropske, lokalne i regionalne vlasti. Zajedno sa još 14 partnera iz Italije, Hrvatske, Slovenije, Grčke, Srbije i Bosne i Hercegovine, zajednica opština Crne Gore i opština Kotor bili su partneri i koorganizatori radionice sa temom Strategija Evropske unije za Jadransko-Jonski region, uloga regiona u njenoj implementaciji. Strategija Evropske unije za Jadransko-Jonski region počiva na podsticanju plavog rasta, to jest razvoju pomorske ekonomije te saobraćajnih i energetskih veza, zaštiti životne sredine i razvoju održivog turizma. U okviru radionica predstavljene su 4 osnovne stuba strategije: plavi rast, povezivanje regiona, zaštita životne sredine i održivi turizam. Na panelu Plavi rast o prekograničnoj i transnacionalnoj saradnji opštine Kotor u svjetlu podsticanja razvoja integrisane pomorske politike u Jadransko-Jonskom bazenu govorila je Jelena Stjepčević, koordinator za međunarodne odnose opštine Kotor, saopšteno iz kabineta predsjednice opštine Kotor Marije Ćatović. U Domu zdravlja u Tivtu 15. oktobra bit će organizovani besplatni pregledi dojke u sklopu akcije pod nazivom Svim srcem u borbi protiv raka dojke, koju je podržala i kompanija Adriatic Marines. Kompanija Adriatic Marines podržala je pomenutu akciju novčanim iznosom od 2500 eura, a u istoj učestvuju i nevladine organizacije Asocijacije studenata medicine Zdrava Dona Montenegrina uz podršku Ministarstva zdravlja i kreativnošću marketing studija Prava priča iz Podgorice. U saradnji sa pedijatrskim odjeljenjem Doma zdravlja Tivat i pedijatrom doktorom Sanelom Gašanin, predstavnici slikarske radionice Omladinskog kluba Tivat oslikali su zidove čekaonice na dječjem odjeljenju te zdravstvene ustanove. Veseli motivi i šarolikost boja uljepšili su ambijent čekaonice i na taj način malim pacijentima olakšali iskustvo odlaska kod ljekara. Time su nastavljene aktivnosti Omladinskog kluba na podršci lokalnoj zajednici kroz kreativne radionice nazvane Stvarajmo umjetnost. U organizaciji Direkcije za uređenje i izgradnju Kotora u toku su radovi na sanaciji šetne staze do tvrđave San Giovanni i investicijne vrednosti 30.000 eura. Direktor Direkcije za uređenje i izgradnju Kotora Ivo Magulj tvrdi da se od ovdašnjeg kamena ne mogu napraviti kameni blokovi za stepenište i napominje da boja novog kamena nema onu patinu koju je imao kamen postavljen prije mnogo godina. Nadzor obavlja profesor dr. Ilija Lalošević, arhitekta sa konzervatorskom licencom, čime je zastupljena briga o svim aspektima poštovanja konzervatorskih uslova. Knjiga poezije Sačuvaj sjećanja autorke Milene Kraljević-Kramberger bit će promovisana u gradskoj kafani u Herceg Novom sutra u 19 sati. O knjizi će pored autorke govoriti književnik Miraš Martinović i novinarka i publicistkinja Vitka Vujnović. Samostalna izložba slike Peđe Rakičevića, akademskog slikara iz Prištine, bit će otvorena u Kotorskoj gradskoj galeriji sutra u 20 sati. Umjetnički projekat kojim će se predstaviti Kotorskoj likovnoj publici Cerebrum Fortis sastao je 2013. godine i sadrži 30 radova rađenih uljem na platnu. Peđa Rakičević je rođen 1972. godine u Prištini. Akademiju umjetnosti u Prištini odsjek grafički dizajn završio je 1995. godine i na istom fakultetu magistrirao slikarstvo 1998. Dobitnik je mnogobrojnih nagrada za umjetničko stvaralaštvo. Izlagao je samostalno i kolektivno u Srbiji i širom svijeta.